S ciljem promocije organske proizvodnje, klasterskog umrežavanja i razmjene iskustava u Bugojnu je održan 13. regionalni sajam poljoprivrede i ekoturizma. Organizator ove tradicionalne manifestacije u našem gradu su klasteri 2 i 4, ruralni razvoj uz podršku Asocijacije organsko-srednjobosanskog kantona. I ove godine akcenat je bio na promovisanju organske proizvodnje, ali i podizanju svijesti javnosti o važnosti konzumiranja organske hrane. Otvaranju manifestacije prethodilo je predavanje o temi uloga mladih i žena u ruralnom razvoju koje je upriličeno u maloj sali općine Bugojno. Uprkos izazovima sa kojima se susreću žene i mladi u manjim sredinama, sve aktivnije se uključuju u bavljenje poljoprivrednom proizvodnjom, čime i društvo postaje svjesnije njihove važne uloge u jačanju i opstanku poljoprivrede. Predavanje je bila prilika da im se na neki način oda priznanje za doprinos poljoprivredi u ruralnom razvoju. Ja sam Sead Herceg, u programu klasterskih udruživanja i umrežavanja proizvođača sa područja Federacije Bosne i Hercegovine. Ja sam u klasteru 2 klasterski menadžer koji program provodi Federalno ministarstvo poljoprivrede i šumarstva u saradnji, to jest u sklopu Ureda za koordinaciju projektima. Cilj ovih umrežavanja i da kažemo klasterskih umrežavanja jeste da se klaster 2 i klaster 4 i svi klasteri koji su formirani na području federacije, njih sve ukupno ima 5, da se umreže lideri, da se umreže ta klasterska udruženja i da se predstave predstavnicima kako općinskih, kantonalnih, svih da kažemo vlasti o njihovoj aktivnosti, o provođenju aktivnosti koje se već duži niz godina provode na prostoru federacije, a u sklopu tih, da kažemo, umrežavanja i predavanja koja evo upravo traju ovdje na temu uloga mladih žena u uključivanju u ruralni razvoj, a sa ciljem da opstanak ljudi i stanovništva na ruralnom razvoju dobije tu ekonomsku, da kažemo, disfakciju i da dobije financijsku podršku da bi mogli opstati, da bi mogli financijski izdržavati svoje porodice kroz svoje proizvodnje koje radi. I u sklopu 13. dana Zlatna jesen koje se provode ovdje u općini Bugojno, naravno sa podrškom kako općinskog načelnika i općinskih službi, naravno i grada Bugojno, naravno i vas medije koje pratite naše aktivnosti, želimo da se predstavimo tim istim proizvođačima i oni danas izlažu na ovim manifestacijama, izlažu svoje proizvode zajedno sa proizvođačima koji dolaze iz, da kažemo, regiona klastera 4 koji su se umrežavali. I tako evo kroz ova predavanja i razmjenu iskustava smo već dobro, da kažemo, podržali određene proizvođače. Također ovdje se sad implementira na općini Bugojno jedan projekat za preradu sokova i preradu maline u gotov proizvod, što bi dodatno obezbijedilo proizvođačima plasman, evo kad je u pitanju malina, bobičasto voće i sve, tako da je općina pokrenula te aktivnosti i ona će sprovesti u sljedećoj godini ovaj projekat pogona za preradu malinarstva. I to je taj cilj koji mi provodimo već duži niz godina. Evo, ove godine smo kroz klasterska udruženja, klaster 2 i 4, napravili zaista fine pomake i imamo zaista dobri, da kažemo, pokazatelja da će proizvođači nastaviti i da će se uključivati u ove programe. Organizator ove tradicionalne manifestacije u našem gradu su klasteri 2 i 4 ruralni razvoj, čiji su predstavnici prisustvovali predavanju i tom prilikom pojasnili ulogu i značaj klasterskog umrežavanja u poljoprivrednoj proizvodnji. Zovem se Nermin Šutković. Danas sam ovdje u ulogi predsjednika Udruženja klastera 2 za ruralni razvoj Federacije Bosne i Hercegovine. Evo, zaista zadovoljstvo mi je i čast što danas možemo ovdje u Bugojnu kao domaćinu u vašoj opštini da predstavimo aktivnosti i umrežavanje klastera 2 za ruralni razvoj kao i klastera 4. Imamo ovdje predstavnike i klastera 4, predstavnike klastera 2, kao i predsjednika, odnosno Organsko Federacije Bosne i Hercegovine, gdje ujedno danas imamo i manifestaciju
pod tim pokroviteljstvom. Naravno, jedna od uloga, tu također imamo i predstavnike IFAD-a, koji su uvijek prvo rado tu da nam pomognu aktivnosti poljoprivrednog razvoja u federaciji, kao i ovdje u našoj Gornjo-Vrbarskoj regiji. Danas, evo, imali smo temu ovdje okrugli 100 uloga mladih žena u ruralnom razvoju. Svi vidimo sa kakvim izazovima se susrećemo, kako u svijetu, tako ovdje u Bosni i Hercegovini. Jako je bitno mladi da se uključe u poljoprivrednu proizvodnju, jako je bitno opstanak i razvoj poljoprivredne proizvodnje za ruralna područja. Ja sam toga vrlo svjestan jer dolazim iz Donjeg Vakfa, u susjedne općine, vodim do jednu zadrugu sa svojim timom i imamo neke aktivnosti koje su vezane za ovaj klaster, a to je Kornišon Krastavac. Mi smo ušli u projekat prije 2-3 godine i jako dobro nam je došlo to klastersko umrežavanje, podrška IFAD-a, tako da smo, možemo da kažemo, za 2 do 3 godine dostigli nivo od nekih 70 proizvođača sa područja Gornje-Vrbarske regije i ove godine smo uspjeli da otkupimo preko 180 tona krastavca kornišena, znači sa područja općine Bugojno, Donji Vakuf i Jajce. Ja se nadam da će se taj trend nastaviti, to je jedan sektor, imamo mi i druge sektore koji trebaju da budu podržani, tako da danas je prilika da se ljudi upoznaju, pogotovo akcent dajemo na mladima, na ženama, na ljudima koji žive u ruralnim sredinama, da se uključe u poljoprivrednu proizvodnju, da prepoznaju to, da je to aspekt koji će u budućnosti zaista sve više da raste i da ima svoj potencijal. Ja sam Armin Kurbegović, predstavljam klaster 4 u okviru projekta ruralnog razvoja i poljoprivrede koji implementira Ured za koordinaciju projekata pri Federalnom ministarstvu poljoprivrede. Klaster obuhvata kantone Sarajevo, BPK i Zeničko-Dobojski kanton i okuplja biznis lidere iz tih kantona koji su prijavili svoje biznis planove u pozivima koje smo imali. Mogu reći da smo u proteklom periodu od 3 godine implementirali ukupno 6 biznis planova koje su lideri nama dostavili. Oni obuhvataju proizvodnju jagodčastog voća, proizvodnju mlijeka i prerađevina od mlijeka i također bio je i projekat nabavke steoni junica i proizvodnje kornišona. Ukupna vrijednost tih projekata je otprilike bilo nekih 600.000 maraka. Projekat je sufinancirao sa blizu 50%, odnosno sa nekih 300.000 maraka. U okviru toga imamo i ovu aktivnost umrežavanja poljoprivrednih proizvođača u okviru klastera, odnosno zbližavanje tih klastera kojih ima ukupno 5 i pokrivaju područje Federacije Bosne i Hercegovine. Danas ovdje smo u umrežavanju klastera 2 i klastera 4, neki susjednih klastera koji se podudaraju, tako da nam je cilj da pomognemo proizvođačima da se okupe, da razmijene iskustva, da im polako pomognemo u tranziciji ka određenim ostalim fondovima i budućim projektima koji će biti prisutni na ovom području i koji se nadamo će podržati ove proizvodnje i dalje u budućem periodu. Ove godine, zbog loših vremenskih uslova, sajam je okupio nešto manji broj izlagača. Ipak ističu da su zadovoljni prilikom da na sajmovima, kao što je Zlatna jesen, prezentiraju i ujedno prodaju svoje proizvode. Zovem se Hanifa Šečibović, iz Drvetina sam, ali sam upoznata sa svojim rođakom Sejadom Herceg, tako me zamolio da nas malo pripomognem. Sajam, znam sve da radi, to smo radili od djetinjstva, naš dedo je radio te kreme, i nebene i mehleme, naš Sejad je naslijedio njegov tempo i njedim putem ide, pa eto, alhamdulillah, sad je hvala Allahu dobro. Koliko su ove kreme učinkovite? Pa, ko je god kupio, probao, mislim, koliko ja znam, ja lično za sebe, za svoju kuću kažem, kako ne bila bez ljeba, tako ne bila iz njegovih proizvoda, što tiče dočno krema, neven, gavez, obavezno. Sad, nije svačija krv ista, nije svako tijelo isto da podnosi isto. Ne mogu kazati, neko kaže da mu je jako dobro, neko kaže da, znate, ima svak svoje mišljenje, ne moraš ti sad nekoga objeđivati na nešto silom, to je, za mene su, alhamdulillah, hvala Allahu, dobre, a kako ko podnosi, to je njegovo, da proba pa da vidi. Evo, malo nam je ružno vrijeme, 13. regionalni sajam, evo šta kažu mušterije do sada? Pa bilo je jutros kad smo došli samo 2 što su stigla ova prodavca, mislili smo da neće biti ništa. Ali evo, odaziva se opet, hvala Bogu, opet neko dođe i malo je se razgalilo. Nadati se da će biti bolje. Aida Kadrić,
mi radimo dimljene sire, naše mlijeko je sa područja Vlašića i stalni smo posjetioci sajma organskog. Evo, 13. regionalni sajam, šta za vas to znači? Pa, znači da treba podržati domaću proizvodnju. Znači mi se trudimo da napravimo kvalitetan proizvod i da ponudimo kupcu kvalitetan proizvod. Da nas mogu tražiti opet sljedeću godinu da kupi naš proizvod. Ja sam se uvjerila u taj kvalitet, a vjerujem i vaše mušterije, šta kažu do sada? Pa uvijek nas hvali, a mi se trudimo da ostanemo u tom kvalitetu. Ova godina kakva je bila za vas? Pa što se tiče dosta stresna jer ovi klimatski uvjeti su baš bili malo skroz drugačiji od prethodnih godina. Šta ste nam ovdje sve izložili za kraj razgovora? Pa mi radimo pretežno dimljene sire, a ove godine smo uveli u proizvodnju i ovaj polumasni sir. Evo možete pogledati ovaj, ali eto dosta je se pokazao tražen po drugim mjestima gdje smo išli, pa nadamo se da će i ovdje kupovati. Šabanović Hatiđa, ja sam iz Busovači, pravimo sukove, pekmeze, Šta ste nam ovdje izložili? med, pekmez, kiseli, slatki, aroniju. Sve domaće za ovo doba godine, je li tako? Naš. Šta kažu vaše mušterije? Pa imam fini mušterija i prodam dobro. Ja sam Rafija Gazić, predsjednica Udruženja žena Burma. Evo i danas smo na jesenjem sajmu u Bugojnu sa našim domaćim proizvodima. Kao i svaki put dajemo podršku sajmu, dajemo podršku općini. Malo je danas hladno. Eto. Šta je sve na štandovima? Pa na štandovima se nalaze naši svi domaći proizvodi. Žene su donijele sve. Dosta naših žena nije moglo izaći pa smo se napravili jednu manju grupicu pošto je danas jako hladno. Udruženje žena Burma nastavlja dalje nekim brzim tempom, nešto je u najavi. Nastavljamo dalje, evo prošla je ta ljetna pauza, ove jeseni napokon ćemo staviti taj naš stan za tkanje i počet ćemo sa tom radionicom tkanja. Ja se nadam da će biti sve u redu. Djeho nam je stigla sa kafom i kolačima, da se malo počastimo kao i uvijek. Pozdrav svim gledalcima radio i televizije Bugojno, pratite nas, podržavajte nas, sve najljepše. Sabina Zumiri Prokošak, plastenička proizvodnja ovdje iz lokalne zajednice, znači iz Čipuljića. Evo malo smo izašli na sajam, evo malo nam je ružno vrijeme, nadam se da će malo biti prodaj, nema nešto ni naroda, eto tako. Šta ste ovaj put izdvojili na štandu? Pa najviše imam crvenu papriku, pošto je ona sad trenutno, znači paradajz je već pri kraju, krastavac također, eto imamo još neki svojih proizvoda. Eto, to je to. Kako je bila za vas ova godina, nekako smo pri kraju? Godina je bila, jako rano stigli proizvodi zbog vrućina i toga, ali ja sam zadovoljna. Ja sam uvijek zadovoljna. Vi ste uvijek zadovoljni. Hoće li biti možda neki noviteta u narednoj godini, neka nova proizvodnja? Pa ja se nadam, ako budem uspjela neke svoje realizovati stvari, da ću proširiti čak svoju proizvodnju. To mi se nadam. Evo, akcenat je ove godine u sajmu je domaća proizvodnja, nekako promovisanje domaće proizvodnje. Neko vaše mišljenje o tome? Pa narod se sve više vraća stvarno domaćim proizvodima i sve više uzima proizvode da sebi sam proizvodi, znači zimnice i sve što ide. Ja se zovem Delić Armin, evo kao uvijek dolazimo na sajam organske proizvodnje i to 18 godina, već smo prvi što se tiče počeli sa ovim sajmom organske proizvodnje. Dolazimo iz Zenice, pčelarimo po cijeloj BiH. Ove godine baš slabo bilo meda, ali eto opet smo se potrudili da vas ne slažemo pa da dođemo u vaš grad. Opet cijene smo ostavili iste, 25 maraka i kila meda, znači nismo ništa povećavali za vas jer to je sajam organske proizvodnje. A imate dosta raznih preparata, baš evo vidite, iz što se kaže iz ljeta u zimu odmah. Ovo je sad znači najgori prijelaz, prehlade, gripe, temperature, kašalj za djecu, sve. Znači opet imamo na izlogu livadu, bagrem, kuprešku livadu, planinski med, vresak, šumu, kesten, med u saču i ostale preparate kao mačna mlijeć, med, polen, propolis, kombinacije, čurekot u medu, cimet u medu i ostalo. Šta kažu mušterije? Pa mušterije su uvijek zadovoljne. Znači kako sam došao
9 sati, moje su mušterije u red pokupile sam med, ko zna šta je med pravi na pravoj adresi. Eto. Cilj ovog sajma je promovisanje nekako ti organskih proizvoda domaće proizvodnje. Pa treba podržavati organsku proizvodnju i kupovati baš na organskoj proizvodnji. Znači, samo organska proizvodnja, jer ovdje kogod dođe, mimo mene, znači, bilo koji pčelar, on je 100% provjeren i ima kvalitet. Kvalitet vašeg proizvoda govori ove nagrade ovdje što ste osvojili? A to je samo jedan, znači, što mi je bilo pri ruci što sam uzeo, znači, sad sam bio prije 4 dana u Tešnju, 60 pčelara sam uzeo prvo mjesto za livadu, šumu i bagre. Eto. Odlični rezultat, želimo vam mnogo sreće u nastavi. Hvala vam puno. Ohran Enver, ovdje iz Bugojna, Ulusla Slobode, tako da smo u penziji. Moj kolega ovdje dobro radi, dobar mu je med. Ja redovno uzimam, ja sam u Austriji bio, pa sam došao ovdje, pa redovno nosim tamo i dobar med za organizam, za sve za zdravlje. Mislim, meni paše to, ne može biti skup, ali ovo je originalni med. Koji med uzimate? Ovaj med u kutijama, ovo je najbolji med za sve. Dakle, vi ste stalna mušterija? Jesmo stalno, uvijek kad imamo vremena dođemo kod njega, kupimo, eto. Ja sam Alen Hazendarević, ja sam tu ispred porodice Hazendarević, tu je moj otac, moja majka, mi se bavimo porodičnim pčelarstvom. Tu smo danas, istakli smo naše proizvode, isključivo med. Bavimo se već nekih 30 godina pčelarstvom i tu imamo 2 vrste meda, šumski med i tu je proljetni livadski med. U članovi smo udruženja našeg društva Kalin, udruženje pčelara Kalin. Koliko su ovi sajmovi značajni za promociju vaše proizvodnje? Pa značajni su, tu su naši stalni kupci, a dolaze uvijek novi kupci koji prepoznaju naravno kvalitet i kupuju ponovo kod nas. I ovo je dobro da se predstave domaći pčelari. Malo nam problem predstavljaju ovi pčelari, takozvani pčelari medari koji prodaju taj patvoreni med i nažalost tako kupci ne prepoznaju pravi med i onda imaju problem, kupe neki lošije kvalitete med, uvozni med, to je dosta problem na današnjem tržištu. Pa preporučio bi znači svim kupcima da kupuju med od provjerenih pčelara, pogotovo domaćih pčelara, samim tim podržavaju našu proizvodnju, a ujedno imaju kvalitet, znači dobili su kvalitet. Evo po, da kažemo, 13. put u općini Bugojna da se sastajemo i da promovišemo klastersko umrežavanje poljoprivrednih proizvođača klastera 2 i klastera 4. I evo danas smo imali predavanje na temu uloga mladih žena na ruralnom razvoju, gdje su prisustvovali naši predstavnici iz PCO-a, Ureda za koordinaciju i implementaciju projekata, ispred Federalnog ministarstva poljoprivrede i šumarstva i naravno sa općinskim službama, naravno prvenstveno u biti ove i jesu manifestacije cilj uključenja poljoprivrednih proizvođača sa općine Bugojno da se regionalno povežu sa proizvođačima iz regiona i da razvijenu iskustva. Danas sa nama su ovdje bili predstavnici iz Instituta za poljoprivredu iz Barija iz Italije, gdje su predstavili određene svoje projekte koje će svakako implementirati na području čitave Bosne i Hercegovine, a evo u fokusu će biti organska poljoprivredna proizvodnja. I evo, kao što smo i rekli i kao što radimo, kroz ove naše manifestacije mi svake godine dodijelimo našim proizvođačima koji daju svake godine, evo već 13 godina učešće na izlaganju svojih proizvoda i želimo da im uručimo zahvalnice i naravno da uručimo zahvalnice onima koji su dali podršku umrežavanju klasterskih udruženja i naravno ove godine ćemo također uručiti jedno specijalno priznanje. Pa evo, ja bih zamolio našeg uvaženog Harisa
da nam evo ispred općine da pozdravi ovaj cijenjeni skup, bo što smo ovu ceremoniju svečanosti otvaranja trebali dole na trgu, velika je kiša bila i evo danas smo ovdje kroz ovo predavanje to planirali ovdje da uradimo u sali općine sa našim proizvođačima da dodijelimo te zahvalnice. Hvala sveo, u ime općine Bugojno, općinskog načelnika gospodina Hasana Ajkonića, u ime općinske službe za poljoprivredu i naravno svoje lično ime srdačno pozdravljam svi prisutne na ovom današnjem sajmu. Kao što je sve rekao, mi smo planirali ovaj svečani čin dole na trgu, međutim ova kiša nam nije omogućila i evo našli smo rezervni prostor, a to je naša općina na 5. spratu. Kao što je vam već poznato, 13 godina zaredom općina Bugojno podržava, odnosno kao generalni sponzor održavanja sajma na području općine Bugojno. Općina Bugojno naravno svake godine, ako Bog da i u narednim godinama će podržavati naše poljoprivredne proizvođače, koliko znači u sklopu sa svojim financijskim mogućnostima. Zahvaljujem se svima koji su danas učestvovali na ovoj svečanosti, odnosno na sajmu poljoprivredne proizvodnje i nadam se da će ako Bog da u narednim periodima još bolje i još jače izići na tržište sa svojim proizvodima. Hvala vam još jednom i živi zdravi dio. Zahvalnice za učešće na sajmu uručene su Sabini Prokošak-Zumeri, Udruženju žena Burma Rafiji Gazić i Islamu Haznadareviću. Zahvalnica je uručena i Nerminu Šutkoviću, predsjedniku Udruženja Klaster 2 za ruralni razvoj, dok je za podršku u razvoju poljoprivrede specijalno priznanje dobila općina Bugojno na čelu sa načelnikom općine Hasanom Ajkonićem, koji je preuzeo Haris Haznadarević, pomoćnik načelnika općine Bugojno. Svako ko napravi proizvodnju u konačnici mora svoj vlastiti proizvod plasirati prema kupcu, što je ujedno i primarni cilj sajma Zlatne jeseni, koji je prodajno izložbenog karaktera, poručeno je sa ovogodišnjeg otvaranja 13. regionalnog sajma poljoprivrede i ekoturizma Zlatna jesen Bugojno 2024.